U vezi sa špekulacijama koje se iznose u javnosti proteklih mjesec dana, ovim putem obavještavam javnost da Opštinska izborna komisija Srebrenica postupa u skladu sa nadležnostima propisanim izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, podzakonskim aktima Centralne izborne komisije, te u skladu sa poslovnikom o radu Opštinske izborne komisije Srebrenica, nezavisno i nepristrasno. Sve aktivnosti u vezi sa lokalnim izborima 2020. godine, Opštinska izborna komisija Srebrenica je obavila uspješno, pored činjenice da su izbori provedeni u doba pandemije izazvani virusom COVID-19, o čemu svjedoči činjenica da do današnjeg dana nije zaprimila kako prigovor, tako i žalbu ili bilo koji drugi akt, kako od političkih subjekata, tako i od Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine, a kojim se ukazuje na nepravilnosti u radu Opštinske izborne komisije Srebrenica. Pa mi smo juče na osnovu izjave gospodina Arnautovića mogli da vidimo da čovjek uopšte nema profesionalnost, odnosno da je tu odnos opredijelio na jednu stranu, odnosno na stranu Bošnjaka i vrlo izvjesno kako će on glasati. Dakle, bez obzira na činjenice i bez obzira na sve ono što pravilnik pokazuje, kako treba glasati, kako se treba pritužbe pisati, ukoliko ih ima i na osnovu čega se može donijeti neka odluka. On je već unaprijed odlučio da će biti poništeni izbori. Vidjeli ste možda u nekoliko navrata da je on prvo rekao da će biti poništeni, pa onda posle rekao da neće biti uopšte danas o Srebrenici priče, nego o ostalim opštinama, i tu je jasno rekao šta on misli i u kom pravcu će ići.